Zdravo, dečaci i devojčice! Ja sam Detana i danas ću vam ispričati jednu divnu priču koja se zove Molitva. Današnji zlatni stih je iz Danila 6.10 i kaže: A Danilo moljaše se i hvalu davaše Bogu svom. Poruka priče je: služimo Bogu kada se molimo. Da li voliš da razgovaraš sa svojim prijateljima? Možeš, kao što je činio Danilo, da razgovaraš sa Isusom kao sa prijateljem. Bilo kada, bilo gde i bilo o čemu. Novi car Darije sedeo je na svom stolu okružen slugama. Ovo su moje zapovesti, počeo je. Svoje carstvo podelit ću na 120 delova. Svaki deo imaće princa koji će mi pomagati da vladam. Postavit ću 3 čoveka nad svim prinčevima. Danilo će biti jedan od njih. Neki prinčevi koje je car izabrao nisu želili da Danilo bude na takvom položaju. Hajde da mu stvorimo nevolju, šaputali su dogovarajući se u tajnosti. Uhvatit ćemo ga da radi nešto što nije dobro i reći caru. Ali iako su svakoga dana pažljivo posmatrali Danila, nisu mogli da otkriju da radi nešto što nije dobro. Imam novi plan, najavio jedan princ. Okupio je druge ljubomorne ljude, a zatim su izašli pred cara. Da si živ doveka, care Darije, rekli su prinčevi i duboko se poklonili. Mislimo da treba da izdaš novi zakon da se sljedećih 30 dana ljudi smeju moliti samo tebi. Ako neko bude neposlušan, treba da bude bačen u jamu sa lavovima. Car Darije je volio da se ljudi klanjaju pred njim. Zakon koji izda car ne može da se menja. Zato se složio. Prinčevi su se zadovoljno smešili dok su odlazili od cara. Sada možemo da uhvatimo Danila. Svi znaju da se Danilo moli 3 puta na dan sa širom otvorenim prozorima. Prinčevi su posmatrali. Uskoro su vidjeli da se Danilo moli ne caru, već svom Bogu. Požurili su caru. Danilo se još uvijek moli svom Bogu. Prijavili su ono što su vidjeli. Sada je car Darije shvatio da su ga prinčevi nagovorili da izda taj zakon da bi se oslobodili Danila. Car Darije je voleo Danila, ali izdao je zakon i morao da ga poštuje. Danilo je morao da bude bačen u jamu sa lavovima. Neka te Bog kojem služiš sačuva, doviknuo je car Danilu dok su ga vojnici odvodili. Čitavo to veče car Darije je brinuo zbog Danila. Kada je otišao na spavanje, nije mogao da zaspi. Čim je izašlo sunce, car je požurio do lavovske jame. Danilo, da li te je tvoj Bog sačuvao od lavova? Povikao je. O, care, da si živ doveka, čuo se Danilov glas. Moj Bog poslao je anđela da zatvori usta lavovima. Car Darije se smešio dok su vojnici podizali Danila iz lavovske jame. Požurio je u svoju palatu i napisao pismo koje je trebalo da bude pročitano u čitavom carstvu. Danilov Bog je živi Bog, pisao je car. Njegov Bog može da izbavi ljude. Bog je izbavio Danila od lavova. Zakon cara Darija nije mogao da spreči Danila da se moli. Lavovi nisu mogli da spreče Danila da se moli. Bog je čuo Danilove molitve. Bog čuje i tvoje molitve.